Zemljotres koji je pogodio Kraljevo je uzburkao srpsku javnost. Dosta ljudi je poželelo da pomogne unesrećenima, ali nije znalo na koji način. Upravo zbog toga pokrenut je projekat jazakraljevo.rs. Ovaj specifični sajt nudi postradalima mogućnost da postoju koja vrsta pomoći im je potrebna. Takođe, donatori na ovaj način brzo mogu da pomognu nekoj porodici da reši sopstveni problem. Sajt jazakraljevo.rs je zasnovan na besplatnoj Usahidi platformi i iza njega je stao veliki broj ljudi cele internet zajednice. Ovaj projekat su podržali i dali mu dodatni kredibilitet Ministarstvo za telekomunikacije i Krizni štab Kraljeva. Sajt funkcioniše na vrlo jednostavan način. Treba samo da popunite formular i označite koja vrsta pomoći vam je potrebna. Nakon toga, taj post biva postavljen na sajt i označen na Google Maps, tako da tačno se zna gde se nalazi oštećeni objekat. Postoji nekoliko različitih kategorija, kao što su potreban materijal, potrebni majstori, potreban smeštaj, potreban novac itd. Za sada je na sajtu postavljeno 105 zahteva, a dobar deo je i verifikovan. Sajt jazakraljevo.rs je fantastičan primer na koji način se internet zajednica može organizovati i u kratkom roku reagovati sa onim što je vrlo bitno, a to su informacije. Ukoliko mislite da možete da pomognete nekome u Kraljevu, a ne znate kako, onda ovaj sajt može biti polazna tačka.